Na području opštine Pale bezbjednosna situacija je zadovoljavajuća. Ovo je zaključak današnjeg foruma za bezbjednost građana. Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević istakao je da je ovo redovni godišnji sastanak na kojem je analizirano aktuelno bezbjednosno stanje. Ono što je osnovni zaključak jeste da je na Palama trenutno zadovoljavajuće bezbjednosno stanje, da nisu primijećene neke pojave koje bi mogle promijeniti takvo stanje koje trenutno postoji. Ono što je drugi zaključak, da postoji saradnja svih javnih institucija sa stanicom javne bezbjednosti Pale, da tu saradnju moramo unaprijediti. Informacija je kada je u pitanju vodovoda, da su svi objekti, izvorišta, vitalni objekti vezani za vodovodni sistem obezbjeđeni. Ono što ćemo dodatno uraditi je da će opština platiti sektor security da dodatno obezbjeđuje neko vrijeme vodovodne sisteme. Škole su bezbjedne, dogovaralo smo i regulisanje saobraćaja i kretanja đaka kod osnovne škole Pale i dječjih centara Bomara, pošto postoje određena zagušenja izazvane određenim preporukama Ministarstva prosvjete i inspektora koji je bio u kontroli dječjem centru Bomara, i ono što je osnovni zaključak da postoji jedno jedinstvo u rješavanju ovih problema svih relevantnih predstavnika i institucija koji pripadaju i koji dolaze na forum za bezbjednost. Načelnik stanice javne bezbjednosti Pale Radovan Šarenac istakao je da je saradnja između predstavnika policije i lokalne vlasti na više nego zadovoljavajućem nivou, te da stanica policije Pale raspolaže odgovarajućim kadrom i tehničkom opremom da adekvatno odgovori na sve zadatke vezane za bezbjednost građana Pala. Što se tiče aktivnosti koje policijski službenici preduzimaju, oni se ogledaju u nizu pojačanih mjera i radnji koje se prvenstveno ogledaju u pojačanom prisustvu policijskih službenika u blizini školskih ustanova, odnosno obrazovnih ustanova, i u prisustvu svih vitalnih objekata na području ove opštine. Forum za bezbjednost građana održan je na inicijativu stanice javne bezbjednosti Pale, a prisustvovali su mu rukovodstvo opštine Pale, predstavnici lokalne zajednice, mjesnih zajednica, prosvjetnih i zdravstvenih ustanova, šumskih gazdinstava i komunalne policije.